U cilju promocije nauke kroz razne aktivnosti približi posebno mladima istraživački rad u nauci na jednostavan i zabavan način, u Pirotu će u petak biti organizovana četvrta noć istraživača. Jedna od glavnih tema koje će se provlačiti kroz sve aktivnosti jeste neraskidiva veza nauke i umetnosti. Na 8 od 12 štandova na trgu ispred Doma kulture predstavit će se pirotski gimnazijalci. Po četvrti put naša škola, kako i priliči, jeste domaćin ove manifestacije. Slogan novogodišnje manifestacije jeste Ulice pod svetlom nauke i zapravo promovisanje nauke kroz različite aktivnosti i da se nauka približi mladim ljudima, posebno osnovnoškolcima, istraživački rad u nauci na jedan zabavan i kreativan način. U tom smislu na trgu ispred Doma kulture biće organizovano 12 štandova, od kojih će čak 8 biti štandovi naše škole, gimnazije Pirot. Štandovi će biti postavljeni na prostoru Pirotske tvrđave, a pored gimnazije učestvovaće i ekonomska, srednja stručna škola i muzej Ponišavlja. Koordinator manifestacije, profesorka hemije u Pirotskoj gimnaziji Brankica Savić, a same štandove osmislili su učenici. Štand hemije, profesori Brankica Savić, Aleksandra Tošić, Snežana Pančić. Štand fizike, profesori Nina Jovanović, Mirjana Lenkov i Ana Petrov. Štand biologije, profesor Aleksandra Zdravković. Štand geografije, profesori Vesna Videčić i Bratislava Colić. Štand muzičke umetnosti, profesori Jelena Lazarević i Dejan Nikolić. Štand informatike, profesori Irena Vidanović i Marko Filipović. Štand scenskih umetnosti Miloš Sokolović i štand stranih jezika za koji je zadužen profesor Ivica Panić. Podršku i pomoć u realizaciji ovogodišnje noći istraživača pružio je Prirodno-matematički fakultet iz Niša, a manifestacija će biti održana od 17 do 22 sata.